Mi ćemo obilježiti, dakle, dan odbrane Tuzle. Radi se o novijoj istoriji Tuzle i o jednom događaju u kojem nam je jako stalo da istina bude dostupna svima. Dakle, 15. maja su pripadnici paravojske takozvane Srpske republike osnovane 12. maja 1992. godine u Banja Luci. Dakle, ne može ni sad entitet imat vojsku. A kamo li onda? To je dakle bila paravojska osnovana u Banja Luci koja je stavljena pod komandu Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Oni su bili u kasarni i s njima je bio dio vojske Jugoslavije. Dakle, ne JNA, jer JNA nema od 28. aprila, a prema Ustavu Jugoslavije. I prema tom Ustavu od aprila 92. godine Jugoslavije, tadašnje Srbije i Crne Gore, ta vojska Jugoslavije mogla je kao legalna vojna sila boraviti samo na teritoriji Srbije i Crne Gore. Dakle, ne JNA, nego paravojska i dio vojske Jugoslavije. Oni su tog dana izvršili napad na pripadnike MUP-a, Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, stanice javne bezbjednosti Tuzla, koji su obezbjeđivali izlaza kolone iz grada, kao što su izlaza kolone iz grada obezbjeđivali istoga dana i istih dana na desetine takvih kolona, kao što su ostalo i dva dana poslije obilježili takav izlazak kolone, obezbjedili kolonu koja je 17. maja bezbjedno izašla iz grada. Napadnuti su, 20 njih je pogođeno i onda su spontano, postupajući u nužnoj odbrani, na napad odgovorili odbranom i tad se raširila bitka, došlo je do eksplozija, jer je komandant kasarne Mile Dubajić svoje vojnike, ljude za koje je odgovoran, suprotno svakom mogućem propisu i bivšem i tadašnjem i sadašnjem, poredao svoje ljude na granate, municiju i buraca gorivom. Tako je napadnuta i odbranjena Tuzla. U vezi s ovim nama je važno da sve činjenice budu potpuno i pravilno utvrđene, važno zbog budućnosti. Znajući ove činjenice, Fondacija Istina, Pravda i Pomirenje je podnijela krivičnu prijavu protiv Mileta Dubajića i njegovih pretpostavljenih, jer je on osnovni krivac za pogibiju ljudi obje strane. Ovaj datum odbrane Tuzle bit će obilježavan 4. april, 15. maj 92. 2. oktobar 43. 25. novembar, Dan državnosti, uvijek će biti obilježavan, kao i 25. maj, komemorativni dan. Ali posebno ovaj dan, kao i svi datumi, su u funkciji istine.